Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Strateški ruski bombarder Su-95 promašio je danas pistu za slijetanje u oblasti Amur na ruskom Dalekom istoku pošto se prethodno zapalio jedan od motora. Španska policija saopštila je danas da je razbila lanac trgovine ljudima čiji su pripadnici, kako se navodi, koristili vudu rituale uključujući žrtvovanje životinja da bi prisilili žene iz Nigerije na prostituciju u Španiji. 31-godišnji Hicham Tshaib iz Belgije priključio se militantima IDLA u martu 2013. Britanski premijer David Cameron demantovao je danas da će tražiti ostavke ministara koji se budu zalagali za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Srbima u Crnoj Gori je najpotrebnije jedinstvo. Grčki trajekt Horizon, na kome se juče desila tragedija u kojoj je zbog trovanja plinom pomorac sa Šrilanke preminuo, a četvorica su hospitalizovana, još je na Sidru kod Luke Zelenika. Rusko ministarstvo spoljnih poslova je povodom 70. Južnoafrički paraolimpijac Oskar Pistorius, koji zbog ubistva iz nehata svoje djevojke 2013. Bespilotna letjelica iliti dron je najnovije oružje kineskih vlasti u borbi protiv prepisivanja na prijemnom ispitu za upis na fakultet. Makedonska policija ima operativna saznanja da pristalice Kumanovske grupe spremaju osvetničke napade u Makedoniji. Pored Gavrila Principa, koji će dobiti spomenik u Beogradu, spomenik Nikoli Tesli biće podignut na platou između Hrama Svetog Save i Narodne biblioteke Srbije, kao i bista piscu Borislavu Pekiću u dvorištu 3. Beogradske gimnazije, odlučila je danas Skupština grada. Savjet za privatizaciju i kapitalne projekte produžio je rok za dostavljanje ponuda na tender za izdavanje u dugoročni zakup zemljišta i akvatorijuma na lokaciji između Njivice i Ušća Sutorine u Herceg Novom. Aktivnosti na suzbijanju sive ekonomije u prethodnom periodu dale su pozitivne rezultate, što je rezultiralo poboljšanjem fiskalnih indikatora, posebno u dijelu akciza, čija je naplata za prvih 5 mjeseci tekuće godine veća za 10% u odnosu na isti period prethodne godine, konstatovano je na sastanku Komisije za suzbijanje sive ekonomije kojom je predsjedavao ministar. Do kraja svjetske izložbe Expo u Milanu Crna Gora će biti prepoznata kao destinacija koja pruža velike mogućnosti za investicije u energetiku, infrastrukturu, turizam, poljoprivredu i druge sektore sa širokim spektrom tradicionalnih, kulturnih, prirodnih i drugih resursa i bogatstava, kazao je predsjednik Socijalističke narodne partije SNP Srđan Milić. Prema izvještaju o sprovođenju strategije za poboljšanje položaja Roma i Egipćana u Crnoj Gori za prošlu godinu, tretiraju se samo Romi koji žive u Podgorici i kampovima na Koniku, dok je domicilno stanovništvo zapostavljeno, a ulaganja u poboljšanje položaja Roma i populacije na sjeveru skoro i da nema, smatraju u nevladinoj organizaciji Mladi Romi. Neformalna grupa Slobodna Crna Gora Free Montenegro nastavila je sa akcijama čiji je cilj buđenje građanske svijesti, prije svega kod mladih ljudi. 4 člana posade grčkog broda Horizon, koji su juče zbog trovanja gasom hospitalizovani u bolnici Meljine, danas u stabilnog zdravstvenog stanja, iako je jedan od njih i dalje životno ugrožen, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Ukoliko pregovori Grčke s kreditorima ne uspiju da deblokiraju posljednju tranšu obećane kreditne pomoći Grčkoj, moguće je da će u Grčkoj biti prijevremeni izbori. Ministarstvo pravde, Akcija za ljudska prava HRA i Centar za monitoring i istraživanje CMI potpisali su danas memorandum o saradnji na projektu monitoring reforme pravosuđa. Na 6. bilateralnim konsultacijama ministarstava vanjskih poslova Crne Gore i Bosne i Hercegovine izraženo je uvjerenje da će ugovor o granici biti potpisan u najskorijem roku, odnosno odmah nakon okončanja procedura u BiH.
Vlada Crne Gore će i u narednom periodu intenzivno raditi na sprovođenju reformi u oblasti odbrane i bezbjednosti, kazao je generalni direktor Direktorata za politiku odbrane Ivan Mašulović, koji se danas sastao sa američkom delegacijom Defense Technology Security Administration, koju predvodi zamjenica direktora Kristina Bramtley-Koudelka. Potrebno je formirati agenciju za sprječavanje korupcije, ali i preduzeti set drugih mjera u cilju sprječavanja zloupotrebe državnih resursa u partijske svrhe, kazao je predsjednik Demokratske narodne partije DNP Milan Knežević tokom sastanka sa šefom delegacije Europske unije u Crnoj Gori Mitjom Drobničem. Operativni tim partnerstva za otvorenu upravu poziva zainteresovanu javnost na javne konsultacije na temu mjera i aktivnosti i akcionog plana partnerstva za otvorenu upravu. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.